Poštovani pratioci portala Dešavanja u Biljini, u narednih nekoliko minuta imat ćete priliku da pogledate retrospektivu proteklih 7 dana koja se obilježila dešavanja u našem gradu. U hotelu Drina u Biljini održan je treći sastanak ekspertske grupe za suzbijanje afričke kuge svinja. Pomoćnik ministra za veterinarstvo Negoslav Lukić rekao je da je donošenje pravilnika o biosigurnosti merama na farmama svinja veoma značajno radi sprečavanja pojave i širenja zaraznih bolesti, kako bi se stvorili preduslovi da proizvođači obnove proizvodnju nakon pošasti koja je nanijela ogromne ekonomske gubitke Republici Srpskoj. On je podsetio da je na snazi zabrana useljavanja svinja do 21. marta. I svedoci smo da je danas bio jedan veoma produktivan sastanak, čuli smo razne predloge u cilju unapređenja pravilnika o biosigurnosti. Donošenje samog pravilnika o biosigurnosti na farmama u cilju suzbijanja i izbijanja zaraznih bolesti je veoma značajno u ovom trenutku, obzirom podsjetit ću da je na snazi zabrana useljavanja svinja do 21. marta i ministarstvo jednostavno želi da stvori preduslove da bi naši proizvođači mogli ponovo da zanove svoju proizvodnju. Nikad nije, da kažem, kad donosite neku zabranu, ona nikad nije popularna, ali jednostavno moramo razumjeti situaciju u kojoj se trenutno nalazimo i da afrička kuga je nanijela ogromne ekonomske gubitke Republici Srpskoj. Podsjetit ću da direktni gubici samo su preko 25 miliona konvertibilnih maraka. To je ogroman novac. Republika Srpska, vlada Republike Srpske i ministarstvo poljoprivrede su u ovom trenutku uspjeli da iznađu vanredna sredstva i da isplatimo do sad preko 21 milion konvertibilnih maraka. Znači, postoji dinamika i mi apsolutno osluškujemo šta se dešava na terenu. Donošenje ovog pravilnika se definišu osnovne biosigurnosne mjere kako na komercijalnim farmama, tako i na, da kažem, porodičnim gazdinstvima. I to su mjere, da kažem, danas smo i prezentovali pravilnik. Sve komentari, sve sugestije koje budemo dobili nakon obrade i ukoliko budu bili prihvatljivi, bit će inkorporisani u sam tekst pravilnika. Cilj donošenja pravilnika o biosigurnosnim merama na farmama jeste u stvari cilj da smanjimo nivo rizika koji bi doprinio da se ponovo ne desi bolest ili da se smanje rizik od ponovnog ulaska virusa afričke kuge svinja nakon useljavanja i kod drugih poljoprivrednih proizvođača, odnosno farmera koji do sad nisu imali ovu bolest. Nije cilj pravilnika samo isključivo afrička kuga svinja, nego stanje koje mi trenutno imamo na terenu je intenzivno u malom procentu, a ekstenzivno u velikom procentu. 95% naših farmera, odnosno uzgajivača, stoke ekstenzivno drže životinje i radi se o nebranjenom prostoru. Pronalaženjem ovakvih i donošenjem ovakvog pravilnika obezbijet ćemo da imamo viši nivo biosigurnosti za sve zarazne bolesti, a ne samo afričku kugu svinja. Ono što želimo da kažemo da kad su u pitanju te biološke mjere na farmama, one treba da spriječe ne samo ulazak virusa afričke kuge svinja, nego treba bilo koje patogene koji na farmama pravi određene probleme. Dakle, nama je cilj, sad govorimo o farmama svinja, ali naravno i o svim drugim, da promijenimo određene navike, da imamo drugačiji pristup. Ljudima je potrebno ne samo da spriječe zaraznu bolest, nego da smanje te efekte određenih patogena koji umanjuju proizvodnju, smanjuju dobitke itd. Da farmerima kojima se ne zahtjeva veliko ulaganje, nego određeni promjeni sistem, pristupa, navika i tako dalje, da dobiju bolje rezultate, da dobiju bolje efekte. Nama je jako važno da u ovom slučaju budemo partneri farmerima da lakše prebrode ovu krizu. Protekle sedmice održana je 26. redovna sjednica Skupštine grada Biljina. Prijedlog rezolucije o zaštiti nepovredivosti i prava Republike Srpske i jedinica lokalne samouprave Republike Srpske usvojene sa 27 glasova za. Tačka koja nije dobila podršku odbornika u Skupštini grada Biljina je konsolidovani izveštaj o izvršenju budžeta, jer su probijene budžetske stavke, dok sa druge strane nije bilo kapitalnih ulaganja. Predlog rezolucije o zaštiti nepovredivosti prava Republike Srpske i jedinica lokalne samouprave Republike Srpskoj koju sam predstavio na konferenciji za medije juče je usvojen od strane Skupštine grada Biljina, također 27 glasova za. Pozicija, opozicija, predstavnici svih političkih partija iz reda srpskog naroda su podržali ovaj predlog rezolucije. Ja im se ovom prilikom od srca zahvaljujem na tome. Nakon toga smo imali u raspravi konsolidovan izvještaj o izvršenju
budžeta grada za period 1.1.39.2023. godine i ovo je ta tačka koja je bila u diskusiji i koja jednostavno nije dobila podršku odbornika u našem gradu. Većina je glasala protiv usvajanja ovakve odluke. Kao razlog navedeno je to što je recimo iz ovog izvještaja jasno vidljivo da je samo u prvih 9 meseci budžetske stavke su probijene za preko 3,1 milion konvertibilnih maraka, čime je prekršen zakon o fiskalnoj odgovornosti, zakon o budžetskom sistemu Republike Srpske, odluka o budžetu grada Bijeljina, odluka o izvršenju budžeta grada Bijeljina i svi oni prateći akti koji idu uz ove zakone i odluke. Ono što je još takođe vidljivo iz ovoga jeste da je veoma mali procenat realizacije svega onoga što se odnosi na kapitalne investicije u našem gradu, nekih tek 1,5 miliona konvertibilnih maraka od preko 10 koji su bili odobreni. S druge strane, sve ono što se odnosi na neke tekuće stvari, na razno razna davanja, kupovinu naklonosti, možemo slobodno reći na ono što se može kvalifikovati kao hljeba i igara, tu je budžet mnogostruko probijen, tako da o tome svjedoči evo podatak crno na bijelo da je 3,1 milion samo u prvih 9 meseci probijeno, odnosno ukupan budžet za 2023. godinu, dakle ne za onaj dio koji je bio odobren za prvih 9 meseci, nego za čitavu godinu. Također lična primanja za prvih 9 meseci odobreno 8,7 miliona, utrošeno 11,4 miliona, dakle 2,7 miliona u 9 meseci utrošeno više, odnosno budžet za čitavu godinu. I ova tačka nije dobila potrebnu većinu i logično da nije ni usvojena. Što se tiče predloga odluke o kratkoročnom kreditnom zaduženju našeg grada za izmirenje štete nastale usled olovnog nevremena na području grada Bijeljina, to je ono što će mnoge naše i poljoprivrednike i sugrađane zaista zanimati. Skupština grada je donijela odluku da usvoji ovo kreditno zaduženje, da se pomogne svim ljudima koji su pretrpjeli štetu u olujnom nevremenu. Ono što je također usvojeno kao zaključak jeste da se spisak svih lica koja su pretrpjela štetu objavi na web sajtu našeg grada, da to bude jasno, pregledno, transparentno, kolika je šteta pretrpljena, koliko će novca svako od tih lica iz budžeta dobiti, jednostavno da se otvori mogućnost da neko ko je eventualno pretrpio štetu, ko se nije našao na spisku, da može jednostavno to da uradi. Također, konstatacija jednog kolege odbornika je bila, ja ću iznijeti ovde, da zaista postoji veliki pritisak u javnosti, recimo po isplati štete za afričku kugu svinja, prije svega od ljudi iz gradske uprave grada Bijeljina. A kad je u pitanju ovo olujno nevrijeme, to je bilo prošlo ljeto i ta sredstva nisu uplanjena uopšte u budžet za 2024. godinu od strane predlagača budžeta. Dakle, mi smo danas usvojili ovaj kredit. To tek ide na saglasnost i proceduru. I u odluci je navedeno da će to tek biti uvršteno u rebalans budžeta koji takođe vjerovatno će biti krajem godine. Dakle, za štete koje treba da isplati grad i koji će grad isplatiti, nije problem da se čeka i po godinu i po dana, a vidimo da su dvostruki aršini što se tiče nekih drugih šteta koje će evo biti isplaćene, već očekujemo do kraja februara. Ministar trgovine i turizma u Vladi Republike Srpske Denis Šulić posjetio je Pedagoški fakultet u Bijeljini gdje je predstavio dva cjeloživotna učenja koji se organizuju na Bijeljinskom pedagoškom fakultetu, turistički animator i turistički pratilac. Ministar Šulić rekao je da je evidentno da Republika Srpska iz godine u godinu bilježi sve veće i bolje rezultate što se tiče broja dolazaka i broja noćenja. Također je profesor dr. Aleksandar Đurić, profesor Pedagoškog fakulteta na predmetu društvena geografija i turizam, ističe da savremeni zahtjevi turizma podrazumijevaju i što bolje obučene i turističke vodiče i animatore i pratioce. Mi smo organizujući kampove u prirodi sa djecom u posljednjih godinu dana, a i to ste informisani da radimo, ušli u tu problematiku i vidjeli da imamo prostor da doprinesemo na neki način obrazovanju određenih kategorija u turizmu, prije svega turističkih pratilaca i animatora,
I evo, rodila se ideja da napravimo dva studijska programa, odnosno dva cjeloživotna koji traju po jedan semestar. Jedan semestralni program cjeloživotnog učenja promovišemo dvije važne obuke, obuke za turističke animatore, turističke pratioce, dvije važne uloge u sektoru turističkih usluga koje moramo reći da su bile nedovoljno pokrivene. Dakle, razlog više je da zakon propisuje obavezu da turističke agencije i davaoci usluga imaju ove dvije kategorije kao formu zvaničnih davaoca usluga i upravo profesor Tević je rekao da organizacija naših kampova u prirodi je rodila ideju za partnerstvo ne samo sa resornim ministarstvom nego i sa turističkim agencijama koji mogu kroz ovaj program da unaprijede vještine i znanja svojih zaposlenih i u svakom slučaju to i treba da bude jedna kako bih rekao, podrška i ministarstvu s obzirom na sve pozitivne inicijative koje idu iz Ministarstva trgovine i turizma na čelu sa ministrom Šulićem u posljednje vrijeme, a to je prije svega smanjenje sive zone u oblasti turizma. Da li je tu u pitanju nedovoljna evidencija ostvarenih noćenja, boravišne takse, kampova, rafting kampova ili tome slično i da svakako kadrovi turizmi ne mogu biti zaobiđeni u toj sferi borbe za što kvalitetnijim kadrovima koji su važni u turizmu. Ono čega smo mi svjesni i u ministarstvu i čega smo svjesni svi ljudi koji se bave turizmom, da Republika Srpska iz godine u godinu bilježi sve veće i veće i bolje rezultate što se tiče i broja dolazaka i broja noćenja. Ono što nam je posebno interesantno je da broj dolazaka stranih gosti u Republiku Srpsku iz godine u godinu raste i prošlu godinu smo završili sa ukupno 57% dolazaka stranih gosti i toliko su učestvovali u broju noćenja u samoj Republici Srpskoj u statistici. Što znači da u Republiku Srpsku dolaze ljudi koji prvi put se možda susreću sa samom Republikom Srpskom i da bi zadržali te ljude, ali da bi povećali broj ljudi koji će doći u Republiku Srpsku, potrebno nam je da radimo na edukaciji našeg kadra. Ja kada sam govorio uvijek sam isticao nekoliko specifičnih prednosti Republike Srpske, netaknuta priroda, dobar domaćin i odlična gastronomska ponuda. Sve to kada zaokružimo sa dobrom edukovanom radnom snagom u turizmu koja ima direktnu komunikaciju sa ljudima koji dođu, ima direktnu komunikaciju sa našim turističkim posjetiocima, objasni im koje su to mogućnosti koje su vidjeli u Republici Srpskoj, ali šta ono sve što nisu možda vidjeli još u Republici Srpskoj, a nudi im Republika Srpska, sigurno će animirati njihov ponovni dolazak, ali i dolazak većeg broja ljudi u Republiku Srpsku. Udruženje žena sa invaliditetom Impuls iz Bijeljine zalaže se za rješavanje problema nepostojanja personalne asistencije za osobe sa invaliditetom sa područja grada Bijeljina. Cilj je da se obezbedi podrška osobama sa invaliditetom po uzoru na Banja Luku, gdje je ova aktivnost razvijena 2021. godine. Personalna asistencija podrazumijeva pružanje podrške osobi sa invaliditetom od strane druge osobe za obavljanje aktivnosti koje u svakodnevnom životu ne može obaviti bez pomoći druge osobe ili bi ih obavljala znatno sporije i uz puno napora. Smatramo da taj vid usluge je neophodan i kod nas u našem gradu, imajući u vidu da evo negdje od ukupnog broja stanovnika tretira se da imamo 10% lica sa invaliditetom, a prema ovoj praksi koja živi u Banja Luci i u Prijedoru je razvijena 2021. godine pionirski, po istom uzoru kao i u Banja Luci, osobe koje bi imale pravo na personalnu asistenciju, pa evo i kod nas negdje u gradu Bijeljina, su prije svega trebaju da budu punoljetne osobe, da imaju određen stepen tjelesnog oštećenja, odnosno invaliditeta. Tu su znači osobe koje imaju oboljele od tipa od mišićne distrofije, multiple skleroze, vode određenom tjelesnom invaliditetu i sa senzornim oštećenjem, znači osobe koje su sa oštećenjem vida. Naravno, tu će se je potrebno razvijati određene kriterijume i da, ono što je jako važno jeste da su također sposobne da samostalno donose odluke, znači da imaju određen nivo intelektualnih sposobnosti, da ne zavise u tom smislu od pomoći drugog lica.
i osobe sa invaliditetom u tom slučaju su, da kažem, poslodavci. Oni, znači, biraju personalnog asistenta, odnosno osobu koja im odgovara, radi se identifikacija njihovih potreba, a potrebe su zaista široke u smislu od nekih osnovnih potreba, tu se govorimo o osnovnim potrebama kad je u pitanju hranjenje, preslačenje, oblačenje, te osnovne higijenske potrebe, transfer na ortopedsko pomagalo koje koristi, kretanje po ulici u zajednici, korištenje nekih društvenih sadržaja, to sve bi personalni asistent mogao da obavlja. Pa čak i u slučaju ukoliko lice sa invaliditetom radi i tamo gdje ne može sam, gdje ima te određene ograničenja uslijed invaliditeta i tjelesnog oštećenja, uz pomoć personalnog asistenta može opsluživati, znači, taj zadatak i radno mjesto na kome je zaposlen. Sljedeće sedmice očekuje nas malo hladnije vrijeme u odnosu na proteklu sedmicu. U narednih 7 dana očekuju nas padavine, a dnevne temperature kretaće se do 14 stepeni po Celzijusu. Poštovani pratioci, hvala vam na gledanju. Vidimo se ponovo sljedeće sedmice sa novim vijestima iz naše Bijeljine.